الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله Poštovana braćo, cijenjeni džemane, mi smo u pretprošloj hutbi govorili o ljubavi prema Allahu dželešanu. Stavili smo, koliko se sjećate, pet mjerila na osnovu kojih svako od nas može da vaga sebe ima li u njegovom srcu ljubavi prema onome koji ga je stvorio. Ima li u njegovom srcu ljubavi prema onome kome je dao porodicu, prema onome kome je sve duže. Danas bih volio da razmislimo zajedno o jednom drugom pitanju, veoma, veoma bitno, o tome koga to Allah voli. Mi ljudi znamo koga volimo, a znamo li koga Allah voli. Koje ljude Allah dželešanu voli? Istražujući odgovor na ovo pitanje, u Kur'anu Kerimu sam našao sedam vrsta ljudi koje Allah voli. Allah u Kur'anu za sedam vrsta ljudi kaže da ih on voli. Na ovo i ako Bog da inša Allah na sljedećoj hutbi ćemo govoriti o tim ljudima. Prva kategorija, prva vrsta ljudi koje Allah dželešanu voli jesu dobročinitelji. U suri Al-Bekare uzvišeni Allah kaže: وَأَنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ i udjeljujte na Allahovu putu. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ i nemojte sebe svojim rukama u propast bacati. وَأَحْسِنُوا i činite dobro. إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ doista Allah voli one koji dobra djela čini. U suri Al-Maide Allah dželešanu kaže: Fa'lamu wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Oprosti tim ljudima i nemoj ih koriti, nemoj ih galaviti. Doista Allah voli dobročinitelje. Dakle, prva vrsta ljudi koje Allah voli jesu dobročinitelji. Dobročinitelji su, braćo, oni koji čine dobra djela. Često mi u našoj podsvijesti imamo pogrešno razmišljanje o dobročiniteljima. Pa mislimo da dobročinitelj, da bi bio dobročinitelj, mora činiti velika dobra djela. Mora mnogo stvari uvakufiti, ne znači. Dobročinitelj je onaj koji čini dobra djela, pa makar ona bila i mala. Dobročinitelj je i onaj koji ne čini loša djela. Dakle, koji je dobročinitelj? Onaj koji radi dobra djela, pa makar i mala bila, a ne čini loša djela, pa bez obzira kakva bila. Kada čovjek nije u stanju da uradi dobro djelo, a u stanju je da učini loše djelo, pa kaže da neće učiniti loše djelo, i on je dobročinitelj. Čim se kloniš loše, ti si dobar. U džematu na kojem boravimo, u zajednici u kojoj živimo, trebamo težiti da budemo od onih koji su dobročinitelji. Težimo da u džematu ili džematima, u selu ili selima u kojima živimo, da budemo poznati po dobru,
da kada se kaže naše ime, da ljudi o nama dobro spominju. Ako ne možemo u selu u kojem živimo i u džematu u kojem boravimo uraditi neki hajrat, nemojmo onda činiti zlo i opet ćemo biti dobročinitelji. Ukoliko vidimo da se u selu ili u džami radi neka akcija, potrudimo se da se uključimo u te akcije, ne bi li bili dobročinitelji. Pa ako se ne možemo uključiti, onda barem možemo isključiti svoj jezik. Pa ako ne možeš pomoći kad neko radi dobro djelo, nemoj barem odmagati, bit ćeš od dobročinitelja. Dakle, prva vrsta ljudi koju Allah voli jesu dobročinitelji. Druga vrsta, kaže Allah Dželešanu, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Doista Allah voli one koji se kaju. Allah voli one koji traže od Allaha oprost. Šta je to pokajanje? Pokajanje je, braćo, priznavanje sopstvene greške, traženje oprosta od Allaha da nam Allah oprosti za taj grijeh i odluka da se više tom grijehu nećemo vratiti. Allah Dželešanu poziva sve vjernike, i stare i mlade, i oni koji klanjaju pet vakata, i one koji klanjaju samo džumu, i one koji poste, i one koji ne poste, da rade jedno djelo, ali svi zajedno. Kaže Allah Dželešanu, وَتُوبُ إِلَى اللَّهِ, kaže Allahu se pokajte. Ko? أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ, svi se, o mi vjernici, Allahu pokajte, لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, da biste uspjeli. Čovjek ne može uspjeti ako ne prizna svoju grešku i ne popravi se. U drugom ajetu Allah Dželešanu kaže: يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا تُوبُوا إِلَى اللَّهِ تَوْبَةً نَّصُوحًا, o vjernici, pokajte se Allahu ispravnim pokajanjem, odlučnim pokajanjem, iskrenim pokajanjem, pa će Allah preko vaših ružnih postupaka preći kao da ih niste ni učinili i uvešće vas u dženecke ljepote. Muhammed a.s., onoga koga mi kažemo da ga najviše volimo i da ga slijedimo, a da je Bog tako, je rekao: o ljudi, Allahu se kajte, doista se ja u toku jednog dana stotinu puta pokajem. A koliko smo se ti i ja u toku cijele sedmice Allahu pokajali. Pokajanje je, braćo, jednostavna stvar. Tu nema nikakve procedure. Ne moraš tražiti termin da bi se pokajao. Nema nikakvih gužvi i redova za čekanje. Ti biraš vrijeme i ti biraš mjesto. Na tebi je da kažeš Estagfirullah. Allah moj, gospodar moj, oprosti mi moje grije. Allah non stop čeka, a ti na tebi je da se pokaješ. Pokajanje je, braćo, prilika za novi početak. Pokajanje je prilika da popravimo, da budemo bolji vjernici. Pokajanje je, braćo, prilika griješniku da ostane grije. Pokajanje je prilika alkoholičaru da ostavi alkohol. Pokajanje je prilika kockaru da se ostavi kocki. Pokajanje je prilika neklanjaču da počne klanjati. Pokajanje je prilika onome ko smije da prestane psovati. Pokajanje je svima nama, braće, prilika. Nemojte da se kajemo kada prospimo mlijekom. Za prosutim mlijekom ne može se više plakati. Kada izgubimo priliku, a pokajanje je prilika u životu, onda će nam biti žao. Poslanik Ali se vam kaže: Etahibu mine zemlje, onaj ko se iskreno pokaje za neki grije, kao da taj grije nije ni uradio. Allah voli oni koji se kaju, budimo od onih koji se kaju. Da bi nam Allah bio oprostio malo prije,
predpolazeća naziv dobre kazne, moramo tražiti od Allaha oprosta. Ali isto tako mi ljudi moramo tražiti jedni od drugih halal. Allah oprašta ono što je između Allaha i čovjeka. A ono što ostane između čovjeka i čovjeka, to njih dvojica moraju reći. Moramo biti spremni da ukoliko tražimo od Allaha oprosta, da budemo isto tako spremni da jedni od drugih zatražimo halal. Pa vi vidite, imamo ljude koji bez svakak u džamiju dolaze. Pa se u prvom satu takmiče kada će doći. Jedan do drugog klanjaju za istom kiblom, za istim imamom. Ali jedan drugom ne mogu oprostiti neku dunjalučku stvar. Traže subhanallah, da im Allah ukabuli njihov namaz, a ne mogu jedan drugom ukabuliti pogled oči u oči i bratski selam. To je braći problem. Imamo ljude koji radi običnog komada zemlje koje ništa ne vrijedi, ne pričaju jedan s drugim i ne žele da jedan drugom oproste i da prestanu da jedan na drugog zahatore, a ti isti obojica, ti isti ljudi traže od Allaha da im Allah nešto pomogne. Teško znači. Imamo ljude kod nas, ne pričamo masu. Imamo ljude koji ne mogu da prijeđu preko neke linije, a očekuju da će im Allah dati snage da prijeđu preko sirančju prije. Teško, teško i opet teško. Treća kategorija ljudi, ja bih volio bio ovome razmislite, da ne bude samo Efendija im kazao, galamio je, razmislite kad dođete kuće. Razmislite ovo. Treća kategorija ljudi jeste oni koji se čiste. Allah Želešanu kaže Inna Allahe yuhibbu tawwabine wa yuhibbu al-mutatahhirin. Doista Allah voli one koji se čiste. Oni koji su čisti. Allah Želešanu, braćo, voli čiste ljude. Simbol vjere Islama je čistoća. Naša vjera je čista, a mi muslimani moramo biti čisti. Nezamislivo je, braćo, opet vas pozivam da samo malo razmislite, da mi muslimani koji za sebe kažemo da smo muslimani, da ne vodimo računa o ličnoj higijeni. Sramota je da mi muslimani ne vodimo računa o pranju zuba i zatragu iz naših usta. Nezamislivo je isto tako, braćo, da mi muslimani, pa koji dolazimo u džamiju, dolazimo, a druge klanjače uznemiravamo svojim nemirisom, nego nečim drugim. Čovjek koji u džamiju dolazi, mora da bude svjestan da on dolazi pred svoga gospodara, ne pred imama, pred Allaha staješ. I kao takav moraš znati da u džamiju samo čisti dolaziš. Allah Želešanu kaže, Ja ben i Ademe, o sinovi Ademovi, hudu zinetaku, lijepo se obucite kada u džamiju dolazite. Odnosno, budite čisti, pedantni i uredni kada u džamiju dolazite. Okupani, namirisani, takav vjernik mora biti čist, pedantan i uredan. Sve ostalo ne dolikuje vjernik muslimani. Ali mi muslimani koji u džamiju dolazimo, nezamislivo je da se nama dešava, braćo, da na našim čarapama bude i trave, i trnja, i svega ostalog. To je u najmanju ruku sramota. Nezamislivo je isto tako, braćo, da mi koji ulazimo na ovaj hodnik u džamiji i prolazimo kraj police za obuću, mi svoje cipele, patike stavljamo na drvene rešetke i onda zakrčimo put onima koji su iza nas. Drvene police su napravljene da bi na njih uzeli našu obuću, papuče i stavili na policu. Kada bi neki nemusliman došao tokom džume ovdje gdje mi klanjamo,
u najmanju ruku bi rekao, pa šta ovi uče u džami? Police su tu da se obuća lijepo složi. Ja sam mislio isto tako, braću. Da mi muslimani, koji hvala Bogu, evo muslimani smo, da idemo našim putima u naše njive, da idemo u druga sela, pa da na te iste puteve bacamo smeće i u naše rijeke, u korita rijeka bacamo smeće. Nije, Boga mi ne zamislimo. Tako je, pođite putima pa ćete vidjeti koliko smeća ima, koliko u našim rijekama ima smeća, ali evo samo ću vam ukratko kazati, zapamtite, bacanje smeća na puteve gdje nije mjesto za smeće i bacanje smeća u korita rijeka je haram i grijeh. Neće vidjeti niko od komšija, Allah vidi i Allah ti piše grijeh. Vjerni musliman mora biti čist. Zato, braće, povedimo računa da vodimo, povedimo računa o čistoći. Kada dolazimo u džamiju, kada idemo, budimo čisti. Kada dolazimo u džamiju, nemojmo ni previše parfem stavljati da ne bi nekoga uznemiravali. Vjera je, braćom, vjera. Budimo odmjereni u svemu. Spomenimo sam tri kategorije, neću dužiti više oni ljudi koji Allah voli. Prva jeste oni koji dobra djela čini. Druga jeste oni koji se kaju. A treća jeste oni koji se čisti. Ima li nas ovdje? U sljedećoj četiri kategorije ćemo slušati na vrhu hudbi. Allaha da molimo. Da budemo od onih koji samo dobra djela čini, a nikako loše. Amin. Allah će odšanu pomogimo da budemo od onih koji traže oprosta od Allaha, amin, koji traže oprosta od ljudi i koji pružaju ruke oprosta drugim ljudima. I Allah će odšanu pomogimo da kao što mi neka volimo, da i od nas voli i uputi nas na pravi put. Amin.